Sredinom prošle godine počela je izgradnja treće sanitarne ćelije na regionalnoj sanitarnoj deponiji u Bresnici, projekt u vrijednom 1,7 miliona konvertibilnih maraka. Radovi su završeni, a uskoro se očekuje tehnički prijem i dobijanje upotrebne dozvole. Gradska uprava iz kreditnih sredstava u te svrhe izdvojila 1,6 miliona maraka. Površina izgrađenosti je negdje oko 2 hektara i, kao što sam rekao, ona će sigurno obezbijediti prostor, odnosno vremenski neki period od 5 do 8 godina, sigurno u zavisnosti, znači, prije svega od količina otpada, da li će u tokom tog perioda rasti ili će ostati na istom nivou. Dragiša Marjanović, direktor EkoDepa, preduzeća koje gazduje nad regionalnom sanitarnom deponijom, kaže da se kontinuirano radi i na smanjenju neprijatnih mirisa koji se tokom ljetnih mjeseci šire gradom. U prethodnom periodu uspjeli smo, znači, da uradimo sistem za prečišćavanje procjednih voda na samoj ćeliji 1 i 2, što je uveliko doprinjelo, znači, da se te vode prečišćavaju, da se ispuštaju u krajnji recipijent i da se u tom smislu smanji uticaj neprijatnih mirisa i pojava neprijatnih mirisa. I naravno, jedan od zadnjih projekata je bio prije par godina izgradnja sistema za prikupljanje deponijskog gasa i njegovo spaljivanje. Marjanović je istakao da eliminisanje ove negativne pojave ne zavisi samo od angažovanja ovog preduzeća. Da bi mi apsolutno spriječili pojavu neprijatnih mirisa, mora se otpad razdvajati na mjestu postanka, bar na 2 ili 3 frakcije, kako bi mi mogli na deponiji da adekvatno odreagujemo. Način kako se trenutno vrši prikupljanje i transport otpada ne može da nam garantuje da mi možemo da pravilno odreagujemo i da kažemo, evo, mi smo uradili nešto da spriječimo pojavu neprijatnih mirisa. U EkoDepu tvrdi da se na regionalnoj sanitarnoj deponiji ne odlaže otpad animalnog porijekla, ali kažu da nisu upoznati ni gdje taj otpad zapravo završava.